Najvažniji događaj ponedeljak 25. april. Kijev su posetili Antony Blinken, državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država, i Lloyd Austin, ministar odbrane. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres posetit će sutra Moskvu. Rusija najavila da će otvoriti koridor za evakuaciju civila iz Čeličane, Azovstalj u Mariupolju. Zelenski, Rusija nam čestitala Uskrs raketnim udarima. Rusija je izvela raketne napade na 5 železničkih stanica u Ukrajini. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.